Ovom prilikom želim naglasiti izuzetnu važnost projekta koji je finansiran putem sredstava RCF granta za srednju školu Petar Kočić u Srpcu. Zasigurno da će projekat poboljšati uslove za obrazovanje naših učenika, što će im omogućiti da razvijaju svoje vještine i sposobnosti u području mašinstva i obrade metala, a najviše u domenu obavljanja praktične nastave. To će biti značajan doprinos i uticaj na razvoj lokalne zajednice i njene privrede u cjelini. Svakako najviše doprinosa od toga će imati kompanije koje su članovi našeg konzorcijuma. Uvođenjem sistema dualnog obrazovanja u naše školstvo i u našu školu učenici će biti osposobljeni da postanu kvalitetni i dobro obučeni radnici. Zato mi s pravom očekujemo da će ovo biti početak jednog novog razdoblja u razvoju industrije i obrazovanja u regionu. Naši učenici, profesori i mentori partnerskih preduzeća će biti glavni nosioci tog razvoja. Benefiti koja tehnička škola u Banja Luci može imati, imaće od regionalnog challenge fonda, je sigurno povećanje kvaliteta nastave. Naši učenici će moći da se koriste i da koriste i da se usavršavaju na najmodernijim mašinama, u najboljim uslovima koji to trenutno moguće, i pripremat ćemo ih na taj način za njihov dalji život, za njihovo usmjeravanje i da imaju priliku da se susreću sa novim tehnologijama ovde u svojoj školi koji već idu. Veliki je to značaj ne samo za njih, nego i za razvoj privrede kada je u pitanju i čitav region ovde, kako Banja Luka, tako Republika Srpska i cijela Bosna i Hercegovina. Projektom regionalnog challenge fonda sredstva će investicije biti usmjerena u nabavku opreme, opreme o kojoj sam malo prije govorio, koja će učenicima omogućiti, olakšati rad i brže razvijanje i učenje i pripremati ih za ono što ih čeka nakon školovanja. Na taj način učenici će se sigurno poboljšati i naprijediti ukupnu privredu, kako u Banja Luci, tako i u regionu, a ostatak sredstava i ono što budemo mogli ulagat ćemo u opremanje prostorija, to je renoviranje onih oštećenih prostorija i pravljanje boljih uslova. Pored toga što je potrebno da imaju dobre mašine kojima će da vježbaju opremu, isto je tako važno da uslovi kojima borave, kako oni, tako i oprema, budu na visokom nivou. Cilj našeg projekta Centar za nove tehnologije je moderniziranje obrazovnih programa za tehničare i obrtnike i kontinuirana suradnja sa poduzećima. Projektne aktivnosti su usmjerene na poboljšanje praktične nastave tehničara za mehatroniku i računalnih tehničara, CNC i programira. Projektni rezultati bi se trebali očitovati u poboljšanju vještina i znanja učenika, povezivanja teorijske i praktične nastave i njihove implementiranja u stvarnim tehnološkim procesima. Isto tako bismo dobili na usavršavanju profesora, tako da bi oni mogli raditi inoviranje obrazovnih programa.